Dame i gospodo, novi pozdrav sa trening centra Slavije. Evo, počinje drugo poluvreme 13. kola prve fudbalske lige Republike Srpske. Slavija Željezničar, ST Banja Luka 0-1 nakon prvog poluvremena. Terenska inicijativa u prvom poluvremenu, ako ste nas pratili, bila je u nogama, slobodno mogu reći, igrača Slavije. Međutim, sjenula je kontra i to su na najbolji mogući način iskoristili i igrači Željezničara i došli do vođstva 1-0. Umeđu vremenu pričao sam sa fudbalskim stručnjacima koji kažu da evo, upravo za igrača broj 18 u redovima Željezničara Sergeja Kalebića su zainteresovani čak i neki njemački Bundesligaši. Prema tome, dakle, radi se, rekao sam i u najavi ove utakmice, o mladom, veoma perspektivnom timu. Također, Staša Bašić, igrač sa brojem 11, je zapao za oči nekih velikih fudbalskih timova, ali o tom potom. Slobodnjak za fudbalski klub Željezničar, boga mi, dobra prilika da se ponovo ugrozi gol Nine Nedžibovića, ali koliko sam umeđu vremenu vidio, nije bilo promjena. Ako jeste, konstatovat ćemo nešto kasnije, samo da ispratimo ovaj slobodni udarac. Kod lopte je Staša Baštić, igrač sa brojem 15 u redovima Željezničara. Udarac Baštića preko gola Nina Nedžibovića i ostaje onaj rezultat iz prvog poluvremena 0-1, odnosno 1-0 za ekipu iz Banja Luke. Broj 15, evo, ostao sam dužan da kažem da na leđima Željezničara nosi Đorđe Đogić. Sad ćemo da vidimo šta momci u plavo-bijeloj opremi mogu nešto više da urade. Loptu u igru vraća Vladan Mandić, pa onda borba tu negdje do kornera. Lazar Babić jednom loptom pokušava pronađi nekog u fazi napada. Đorđe Avdalović, ništa od ovog napada, ali aut je i ova lopta pripada domaćem sastavu. Vlada Mandić naprijed loptu gura za Avdalovića. Ima li kornera ili auta, ipak je aut. Po loptu odlazi igrač sa brojem 10, Nikola Bjeloš. Aut će izvesti Vlada Mandić. Vladan Mandić u kazneni prostor, udarac, ali lopta je završila na suprotnoj strani terena, dakle, aut za domaći sastav. Dobro, idemo dalje. Na svu sreću, evo, kiša je prestala padati, meteorolozi su za danas najavili i razvedravanje, tako da u nekom narednom periodu treba očekivati stabilnije vrijeme. Rekao sam razlog zašto se ova utakmica igra na trening centru Slavije, a ne na glavnom gradskom stadionu, zato što je on faktički poplavljen. Velike kiše izazvali su velike probleme stanovnicima istočnog Sarajeva, tako da ovdje je odlučeno da se igra ova zaostala utakmica 13. kola prve fudbalske lige Republike Srpske. A opet u najavi, da ponovim za one koji nisu od početka sa nama, nakon možda i više od 20 godina na ovom terenu se igra zvanična utakmica, eto, nakon 20 godina. Ali čelni ljudi fudbalskog kluba Slavije u saradnji sa gradskim ocima i načelnicima opština uspjeli su da ovaj teren pretvore u jedan pravi trenažni centar. Svoje treninge ovdje obavljaju i prvotimci, ali i mlađi kadar, odnosno mlađe selekcije fudbalskog kluba Slavija. Radi se o vještačkoj podlozi, vještačka trava je u pitanju. Evo, fair play potez igrača Slavije, vraćaju loptu gostima i ona je u nogama Krstena Bunića. Kažem, radi se zaista o mladom sastavu. Svi na terenu su igrači do 21 godine i na klupi, sem Bilala Adonisa koji ima više od 21 godine. Pričamo o fudbalskom klubu Željezničar. O mnogima će se već u nekom narednom periodu i čuti.
mada i s druge strane fudbalski klub Slavija ima svoje adute. A lopta završava van terena. Dobro je to iskontrolisao kapiten Slavije Aleksandar Pušara i evo prilike da preko upravo Pušare Slavija organizuje konkretni napad. Lopta ovde prema nama. U nogama je Vladana Mandića. Mandić gura loptu naprijed ka svom saigraču. Međutim, odbrana Željezničara dobro reaguje i prilika da Mandić uposli nekog od slobodnih saigrača. To je uradio. Bio je to igrač sa brojem 3 Milan Muminović. Mandić centrira. Evo Ajkule, popularno Ajdanovića, koji umalo pogađa mrežu. Jeste pogodio mrežu, ali ono iza gola. Adel Ajkonić, dakle, imao izglednu priliku da dođe do pogotka samim tim i da izravna rezultat i izjednači na 1-1. Međutim, nakon ovog promašaja, ostaje 1-0 za goste. Gledamo interesantnu, gledamo energičnu utakmicu. Moram da kažem da je do sad bila u znaku fair playa, nije bilo oštrih startova. Nije bilo ni kartona za sada, koliko mene moje pamćenje ne vara. Igra se korektno u granicama fair playa, naravno. Ovo je kontaktni sport, mora biti kontakta, mora biti i nekih, da kažem, prekršaja, ali na svu sreću sve je u granicama regularne regulative, što bi rekli, ili regularnog načina odigravanja jedne zvanične utakmice. Fauliran je Đorđe Đogić. Napad i dalje traje, međutim dobro se snalazi ovde odbrana Slavije i prilika da se evo gore Goran Popović organizuje napad, međutim Goran Popović griješi. Otvorio je kontru Željezničaru. Željezničar napada preko lijeve strane. Međutim osujećen je ovaj napad gostiju, faul u korist domaćina. Nino Nedžibović šalje loptu do Milana Muminovića. Kontra na lijevu stranu nije prošla. Evo prilike za kontranapad gostujućih igrača koji su upravo u jednoj tranzicionoj igri ili kontranapad pretvorili u taj jedini pogodak za sada. Baštić, nevjerovatno. Kažem, skoro pa ni iz čega. Novi gol. 0-2. Evo, kažem ja. Dakle, radi se o perspektivnoj ekipi koju krazi brzina, tranzicija, a pogodak je postigao igrač sa brojem 6. Čini mi se Dejan Banjec. Evo, moje riječi potvrđuje i oficijalni speaker, dakle Dejan Banjec, 0-2. Iako je ekipa Slavije imala tu, ajde nazovi, terensku inicijativu, imala, čini mi se, nekako više želje za golom, ali nisu u onoj samoj završnici bili konkretni za razliku od gostiju koji su preto iz neka dva sad kažem napada došli do dva gola. Dakle, njihova realizacija je što se tiče napada 100%. Dva udarca prema golu Nine Nedžibovića i dva gola. Dakle, njihov učinjak je 100%. S druge strane, imali su svoju šansu igrači Slavije, nisu ih iskoristili i naravno kad ne iskoristite šanse, onda vrlo brzo slijedi kazna. Nije sve gotovo, ima još puno da se igra u drugom poluvremenu, ali
mlada, perspektivna i ekipa željezničara, željna nadigravanja. Zaista se radi o brzonogim momcima. Kažem, u poluvremenu sam pričao sa fudbalskim stručnjacima koji su mi skrenuli pažnju upravo na, recimo, igrača sa brojem 18 u redovima željezničara. To je Sergej Kalabić, koji je asistirao prilikom prvog gola, pa zatim na Baštića, koji sve vrijeme atakuje sa, na gol domaćeg sastava. Baštić Staša, igrač sa brojem 11 na leđima, mlad, perspektivan, dugonog i brzonog igrač. Ima i još tu nekih pojedinaca koji zaista su u žiži sportske, odnosno fudbalske javnosti, pa vidjet ćemo. Možda se, kažem, u narednom periodu da neki od transfera i čuje, ali evidentno je da je, kažem, ekipa iz Banja Luke, dakle, željezničar, došao ovdje po bodove. Za sad ima dva gola prednosti, 0-2 je rezultat, ali evo prilike da Slavija uradi nešto više u fazi napada. Dobar je ovo bio napad koji dalje traje, međutim, mlako je to bilo od strane Vladana Mandića i lak plijen za Krstana Bunića. Evo vidite, da definitivno, dakle, rastičali su se momci u bijelim dresovima. Faul će izvesti Milan Muminović, kratko do svog kapitena Sandra Pušare, pa onda Lazar Babić naprijed. Ajkunić ne siže do ove lopte, prije njega Krstan Bunić. Dakle, još nijedan od šefova struke, niti Bojan Regoja ispred Slavije, niti Asmir Avdukić ispred željezničara nisu izvršili nijednu promjenu. Početnih 11 i jednog i drugog sastava su i dalje na terenu. Lopta nije stigla do Đorđa Avdalovića. Milan Muminović šalje loptu na lijevu stranu, Nikola Bjeloš. Otvara mu se Vladan Mandić. Vladan Mandić, da. Pokušaj da se iznudi i pokušao je uspio da se iznudi prekršaj koji izvodi Milan Muminović. Evo prilike za centar šutom. Gužva u kaznenom prostoru željezničara. Dobar centar šut, gužva. Lopta je ipak u rukama Krstana Bunića, međutim, jedan od napadača Slavije je napravio faul nad golmanom. Lopta jeste u mreži, ali nakon faula. 0-2 i dalje, aktualan rezultat i aktivan rezultat. Ima još dosta da se igra, relativno dosta. Slavija može bar do jednog gola, evidentno je, ali brzonogi napadači željezničara, evo, kad krenu u tu tranzicijnu igru, zaista ih je teško zaustaviti. Gledamo još jedan napad, međutim, dobro reaguje odbrana plavo-bijelih i otklanjaju opasnost ispred svog gola. Žuri se igračima Slavije. Mandić do Bjeloša. Bjeloš pokušava da uposti nekog svog saigrača. To mu je pošlo za nogom. Pronašao je Lazara Babića. Pa gore Ajkunić. Lopta se vraća do Aleksandra Pušare. Ne, nije Pušara. Sad tek loptu Pušara ima u svojim nogama. Mandić. Nudi mu se Ajkunić, evo prilike
međutim ovu zamisao Adela Ajkunića nije baš dobro pročitao Nikola Bjeloš, tako da lopta završava van granica igrališta, pripada igračima domaćeg sastava, igračima Slavije. Aleksandar Pušara u prilici da organizuje napad, što je učinio. Lopta u kazneni prostor ide. Evo prilike. Da li ima gola? Nema. Kažem, evo, to je slika i prilika čitavog i prvog i ove utakmice. Slavija konstantno napada, ali je u rezultatskom deficitu, jer iz dva kontranapada dva gola postiže Željezničar. Jedan je postigao i prvi pogodak je postigao Danilo Teodorović, a drugi gol dao Dejan Banjac za 0-2. Goran Popović daleko naprijed u prazno, nema igrača u plavim plavo-bijelim dresovima i evo spremaju se prve izmjene u oba sastava. U plavo-bijelom sastavu na teren će igrati sa brojem 15 Jovan Bokić, a u bijelom sastavu na teren se sprema da uđe igrač sa brojem 10 Adonis Bilal. Ovo su i prve izmjene na današnjoj utakmici. Kombinuje zadnja linija odbrane, mogu tako da kažem, Slavije. Lopta je na sredini terena. Dobro je ovo iskontrolisao Đorđe Đogić. Out i evo prilike da se izvrše izmjene. Prvi će na teren igrač sa brojem 15 Jovan Bokić. A onda za njim i u sastavu Željezničara Bilal Adonis. Čini mi se da je u redovima Slavije izašao Adel Ajkunić, ako mogu da primijetim sa... Ne, nije Ajkunić, Ajkunić je ostao na terenu, ne vidim koje broje, mislim da jeste ipak Ajkunić, ali dobro, to je manje važno. Konstatovat ćemo ko je izašao, ko je ušao tokom nastavka utakmice. Jeste izašao Adel Ajkunić. I Đorđe Đogić je van terena, dakle njega je zamijenio Adonis Bilal. Napad momaka u bijelim dresovima, korner, kaže sudija. I evo prilike da se iz kornera ugrozi gol domaćina. Gužva u 16 tercu Nina Nedžibovića. Dobar centar šut na drugu stativu, međutim za sad opasnost otklonjena i kaže povećni sudija da je gol out. Evo prilike da se uradi nešto više iz kontre. Vlada Mandić vuče ovu loptu, ponudio mi se Nikola Bjeloš. Bjeloš napada, ulazi u kazneni prostor, centrira, međutim dobro reaguje odbrana Željezničara i šalje loptu u korner. Novi korner za Sokolove. Žuri se igračima Slavije. Korner izvodi Nikola Bjeloš. Kratak pas. Pa ponovo Bjeloš. Centar šut. Evo ga, Bjeloš. 1-2. Mislim da Bjeloš nije htio da šutira, međutim dobro se završilo po njega i njegov sastav ovaj centar šut, koji je u stvari bio šut i šut pretvoren u pogodak za 1-2. Kažem, niz čega je i ekipa Slavije došla do pogotka. Imali su terensku inicijativu zaista sve vrijeme meča i red je bio da se vidi bar jedan gol i da se vidi bar jednom lopta u mreži Željezničara.
rezultat je 1-2. Relativno još ima vremena da se, ako ništa, dođe do egala. Pričam, ako pričam onda za ekipu Slavije. Slavija, evo, sokoljena ovim pogotkom Nikole Bjeloša, napada ponovo, centar šut, ponovo Bjeloš hvata tu loptu, ali klizav teren i Bjeloš nije uspio da iskontroliše ovu loptu koja završava u nogama Krstana Bunića, golmana Željezničara. Ne žuri mu se baš, jer oni imaju taj rezultatski suficit, vode rezultatom 2-1. Dugo nije bilo Gorana Popovića, evo, javio se Goran Popović, međutim, vrlo kratko. Veoma ljut Bojan Regoja, šef stručnog štaba Slavije. Prilika da se nešto više uradi u fazi napada. Aleksandar Petrović s brojem 22 je iznudio prekršaj. Ne znam koliko ovaj mikrofon može da čuje razjarenog Bojana Regoja koji je ljut na svoje saigrače, odnosno svoje igrače, svoje polene. Lopta je, imamo dvije lopte na terenu, jedna će morati van. A kraj lopte, one s kojima bi trebalo da se igra, stoji igrač sa brojem 10. Adonis Bilal, čovjek koji je malo čas ušao u igru. Najviši igrač na terenu, čini mi se. Šutirao je direktno, međutim neprecizno, kao što i sami vidite. Računao je da bi ova lopta mogla da odskoči, dobije ubrzanje, zato što je, kažem, teren klizav, mokar i da ugrozi i iznenadi golmana Slavije, međutim nije mu to pošlo za nogom. Dobro se ovdje snalazi Nikola Bjeloš, za sada jedini strjelac u redovima Slavije. Goran Popović vuče ovaj napad preko desne strane, pokušaj da se uposli, ako mogu tako da kažem, starom terminologijom, centar for ili ti špic, kako god hoćete, Slavi, ali nije to pošlo za nogom Goranu Popoviću. I evo, Aleksandar Pušara ponovo organizuje napad. Bjeloš se dobro gradi, ponudio mu se Vlada Mandić. Vlada Mandić za Bjeloša. Bjeloš za Muminovića. Muminović ponovo. Bjeloš pa Mandić. Lopta je u kazanom prostoru gostiju. Bjeloš do Mandića. Mandić pod zemlju. Uho! Kakva šansa, ali ostaje dalje 1-2. Đorđe Avdalović imao šansu života, ako mogu tako da kažem. Lopta je pa neki 10 cm preko gola završila van granica igrališta. I evo, kažem, slika i prilika i prvog poluvremena. Slavija napada, a Željezničar daje golove. Šta kaže pomoćnik, neko od napadača je Slavije bio u nedozvoljenoj poziciji. Nova izmjena u najavi u redovima Željezničara. Kada bude prva prilika, doći do ove izmjene, da ispratimo što se dešava na terenu. Aleksandar Pušara se pokušava odbraniti od napada i ipak je ovu loptu Sergej Kalabić osvojio za svoj tim, a na teren će igrati sa brojem 4 u redovima Željezničara Marko Blanuša. Blanuša na teren, a van terena igrač sa brojem 9 Milan Stevan Savanović. Onda da vidimo ovu dvostruku izmjenu u redovima Slavije. Međutim, mora se sačekati, da. Na teren će igrač sa brojem 2 Marko Mitrašinović i igrač sa brojem 5 Amar Beširević. To je što se tiče Slavije. A van terena će igrač sa brojem 14 Đorđe Avdalović. Malo čas imao kolosalnu šansu za 2-2.
i izlazi Goran Popović, čini mi se. Sad ćemo da vidimo. Da, tako je. A na terenu je, dakle, Amar Beširović. Čekamo da se izvede aut, izveo ga igra sa brojem 4, Marko Blanuša, koji i pravi faul, evo, čim je ušao napravio faul, pa dobro. Da se malo zagrije, da malo uđe u ritam utakmice, da ga probije prvi znoj, pa će onda nastaviti dalje. Aleksandar Pušera. Napad Slavije, bezuspješno, lopta ide ovdje na sredinu terena. Bjeloš na desnu stranu ka svom saigraču, ali ništa, evo. I evo, gledamo sve vrijeme ovu utakmicu. Dakle, Slavija napada, onda ničega, kontranapad. Ne bi me iznenadilo da i ovo bude pogodak. Međutim, evo, hvala Bogu, na kraju krajeva ovu kontru nekako su se odbranili igrači Slavije. Šta je bilo? Sad svi se pitaju zašto je pomoćnik digao zastavicu. Očigledno da je bio faul. Bez lopte ili daleko od lopte. Ali šta je tu? Novi napad igrača Željezničara. Međutim, lako će na kraj samo loptom izaći Nino Nedžibović na golu Slavije. Lopta do Davora Perića. Perić u sredinu ka Muminoviću. To je bio Amar Beširović ka Muminoviću. A onda Pušara naprijed. Ponovo Pušara. Iroš sa brojem 15, da vidimo i 16, pardon, Rade Bojanić se nije baš najbolje snašao gore. Nama na suprotnoj strani komentatorske pozicije. Idemo dalje, Milan Muminović, često ga pominjemo u drugom poluvremenu. On je taj peripetum mobile za sada igrača u plavo-bijelom dresovima. Pokušao je da centira Amar Beširević, ali ništa od ovoga. Na travi je, odnosno na ovoj vještačkoj podlozi, jedan od igrača Željezničara, jedan od igrača u bijeloj opremi. Žali se na povredu ili kupuje vrijeme, vidjet ćemo. Za sad sudija ne poziva fizioterapeuta. Ustao udar, ma, klasična kupovina vremena, ali dobro, i to je sastavni dio fudbala, naravno. Dobar centar šut, međutim, dobra i reakcija Krstana Bunića. Mnogo puta smo gledali ovu situaciju kako Krstan Bunić hvata ove lopte u vazduhu. Radi se o perspektivnom golmanu, visokom golmanu. I evo, lopta će ipak biti brža i od brzonogog Bjeloša. Out, loptu u terenu vraća Marko Blanuša. Daleko naprijed, međutim dobra reakcija Vladana Mandića. Na travi osade, ali se vrlo brzo predigao Nikola Bjeloš. E sad gledamo nepovezano igru, Bjeloš, evo, ne može do ove lopte, očigledno je umor učinio svoje. I lopta je u rukama igrača sa brojem 4, Marko Blanuša. Baštinić nije baš dobro procijenio ovu loptu. E, sad da vidimo Rade Bojanić. Prepustit će on loptu svom saigraču Milanu Muminoviću.
Sudija ipak vraća ovu loptu nekih 4-5 metara pozadi. Sada su zaista svi na polovini Željezničara. Duga lopta naprijed. Opa, evo ga! 2-2! 2-2! Da, to je to. Mislim da je pogodak postigao Amar Beširević, ali jeste, Amar Beširević za 2-2. Od 0-2 do 2-2. Dakle, iz dvojke u X, što bi rekli kladioničari, i ima šanse još možda i za treći pogodak. Vidjet ćemo. Ovo je ipak vjetar u leđa igračima Slavije. Biće vremena. Ima još vremena. Ne mogu da budem navijački nastrojen svakako. Moram da budem objektivan. Ali kažem, ima vremena i za jedne i za druge. Da se na muci pokažu junaci. A junaka ima. Nije da nije. Ponovo kritike od strane Bojana Regoja za svoje igrače. Evo, kontranapad preko desne strane igrača Slavije. Međutim, lopta u prazno. Dobra reakcija odbrane Željezničara. I lopta ide, ono, po principu, brigo moja, pređi na drugoga. Out za gosta. Foul. Međutim, ništa, nema tu nekih većih posljedica nakon ovog starta. No, evo, pojačao je glas i Asmir Avdukić, do maločas je bio miran, ali ovih 2-2 unio nemir i na klupu gostiju. Kažem, gledamo interesantnu utakmicu. Eto, vidjeli smo dosta četiri pogotka, nekoliko šansi na jednoj i na drugoj strani. Evo, prilike ponovo u tranziciji da se uradi nešto više što se tiče... Dobra reakcija. Mislim, dobar udarac igrača sa brojem 22 u redovima Željezničara Aleksandra Petrovića, a dobra reakcija i igrača koji je malo čas postigao pogodak za Slaviju, to je Amar Bešarević, tako da je korner za Željezničar. Gužva u kaznenom prostoru koji pripada Ninu Nedžiboviću. Kratak pas, lopta je dalje u kaznenom prostoru. Novi aut za gosta. Aut će izvesti Marko Blanuša. Traje ovo, traje. Nema slobodnog igrača, onda Baštić. Jovandić griješi, žali se na povredu. Evo prilike Milan Muminović, a onda imali gola. Stativa. Bjeloš Nikola. Zaista je Slavija, ruku na srce, zaslužila tri boda ovde. Za sad je podjela bodova, ali vidjeli smo, gledali smo zaista jednu Slaviju, razigranu, lepršavu. S druge strane... slušam što priča stručni štab gostiju. I on sad je počeo kritikovati svoje pulene. Ali kažem, ipak terenska inicijativa i sve vrijeme su na lopti igrači Slavije, ali eto, nekako dvije kontra napada, dvije tranzicije, dva gola za Željezničar, pa onda iz ničega gol za Slaviju, pa onda 2-2. Mali prekid, osvježenje. Kiša počinje da pada.
doduše slabim intenzitetom. Propozicije kažu igraču kome se pruži pomoć mora van terena, a to je upravo igrač sa brojem 13, Nikola Jovandić. Šta kaže sudija, može li Jovandić na teren? Da sad ne može, evo prilike za domaći sastav, kontranapad povukao, međutim nema tu nikoga u plavo-bijelom dresu da prihvati loptu na ivici kaznenog prostora i prilika za kontranapad gostiju Baštinić, odnosno Baštić, pardon, greška, Milan Muminović, pa opet taj napad za Bjeloša, Bjeloš, odnosno Mandić centrira, ofanziva Slavije i dalje traje. Svi su, apsolutno svi na polovini koja pripada fudbalskom klubu Željezničar, sem golmana Nina Nedžibovića. Dobar centar šut, prilika, ima li gola stativa? Ne mogu da verujem, I can't believe it. Koliko je ovde Željezničar imao sreće, ljudi moji. Ali evo, kontranapad se otvorio za igrača Baštić u kaznenom prostoru, međutim dobro reaguju i otklanjaju bar za kratko opasnost ispred svog gola i golmana Nina Nedžibovića. Korner za gostujuću ekipu, rezultat je 2-2. Tenzije rastu kako se približavamo kraju ove utakmice. Veoma je bučan Nasmir Avdukić, šef stručnog štaba Željezničara, daje uputstva sa klupe svojim saigračima, ljutija. Dobra reakcija odbrambenih igrača Slavije nakon ovog kornera i evo prilike za druge strane kontru. Muminović je povukao bio ovu kontru, evo prilike za Beširovića, naprijed lopta ide i po ko zna koji put gledam ovu situaciju, lopta u rukama Krstana Bunića, ili je faul ili je lopta u rukama Krstana Bunića. Kontranapad vuče s druge strane igrač sa brojem 22 Aleksandar Petrović, pa onda do igrača sa brojem 10, ali ništa od ovog napada Željezničara. Muminović šutira, ne znam, možda još nekih 5 minuta do kraja utakmice plus sudijska nadoknada. Zaista ređaju se napadi za napadom igrača Slavije, ali nikako ta lopta neće u gol. Mislim, hoće dva puta, ali nakon toga dvije stative. Sudija pušta igru, mada su svi ovdje povikali faul i mislim da je bio faul. Sudija nije bio baš u najboljoj poziciji da ocjeni da je jedan od igrača Željezničara faulirao centralnog igrača Slavije, ali dobro, šta je tu, idemo dalje. Ni sudije nisu sve moguće. Beširović je na lopti. Traži se Mandić, Mandić je na lopti. A onda Muminović, Muminović na drugu stranu. Centar šut, ništa. Ni nakon ovog napada ne ništa, ali Slavija i dalje napada. Mandić, Muminović, Mandić, opa! Mandić, Vladan. Ne znam koja po redu šansa za pogodak, ali lopta odlazi van gola. Odnosno van okvira gola golmana Krstana Bunića, koji loptu vraća u igru. Bjeloš kombinuje gore sa svojim napadačima na desnoj strani.
međutim ništa od ovog napada Slavije i lopta u prazno, završava u, da li će, ne, ipak je lopta u terenu, nema auta. Beširević, Muminović, loptu gumi Babić, ali je ponovo osvajaju igrači Slavije. U, velika je želja za ovim trećim golom, visi u vazduhu, zaista, osjeti se ovaj naboj. I na tribinama trening centra Slavije, gdje se danas igra ova utakmica 13. kola prve fudbalske lige Republike Srpske, za sada je 2-2. Bjeloš u sredinu, međutim, lopta polako, sigurno u rukama Krstana Bunića. Kontranapad željezničara, mislim da će ipak ovdje Nino Nedžibović dobro da reaguje. Dvostruka izmjena se sprema u redovima željezničara. Kada bude prilike, kada bude prekid, izvršit će se ova izmjena. Na teren će dva igrača, 20 i 14, čini mi se nešto kasnije. Od toj izmjeni da ispratimo ipak igru, bit će vremena i za izmjene. Muminović, Mandić, Muminović, Mandić. To je taj dvojac koji čini čuda danas. Bjeloš, evo prilike, dobra prilika. I reakcija Krstana Bunića. Dakle, evo igrač je sa brojem 14 u redovima željezničara Srđan Ružić i sa brojem 20 Đorđe Janković. Spremne su ove izmjene. Van terena će, čini mi se, Baštić Staša. Gore će 22 će van terena, to je Aleksandar Petrović. A umjesto njega, kažem se, igra sa brojem 14 Srđan Ružić. I na teren odlazi igrač sa brojem 20, to je Đorđe Janković, a na odmor, rekla smo, Aleksandar Petrović, broj 22. Izmjena u ekipi željezničara, umjesto Staše Baštića sa brojem 11, igra Srđan Ružić sa brojem 14. Umjesto Aleksandra Petrovića sa brojem 22, igra Đorđe Janković. Evo, po ove moje riječi potvrdio je i oficijalni spiker današnje utakmice. Evo vidite i sami. Dakle, Nino Nedžibović će u stilu beka pružiti loptu naprijed kad napadačima. Čini mi se da više snage u samoj završnici imaju igrači Slavije. Da li će znati krunisati golom, vidjet ćemo, ali s druge strane, evo, kontranapada igrača željezničara u napadu Danilo Teodorović. Međutim, ništa od ovoga, korner. Novi korner za igrače iz Banja Luke. Sergej Kalabić igra sa brojem 18, ako je meni iz ove perspektive vidljivo, će izvesti ovaj korner. Ne žuri mi se uopšte igrača baš željezničara, njima odgovara očigledno ovih 2-2. Ne znam da li naša kamera može pokazati gostujućeg trenera koji ovdje zaista čini showtime. Ali to je sport, ljudi moji. Sve se to dešava ispred mojih očiju, tako da i čujem i vidim šta Asmir Avdukić čini. Ima mali showtime, ali da se vratim u utakmici. Nino Nedžibović daleko naprijed u kazneni prostor. Muminović,
imali offside-a, zastavica je dole, ipak u nedozvoljenoj poziciji je igrač sa brojem 10, to je Nikola Bjeloš. Njegova danas dobra partija. 3 minuta, još 3 minuta, kaže četvrti sudija, će ovaj meč potrajati i onda ćemo znati konačan ishod. Nećemo još praviti suma sumarum ove utakmice, za 3 minuta može svašta da se desi, svašta da se uradi. I kažem i na jednoj i na drugoj strani, ali moram da kažem da smo gledali i pristolinoj vrlo uzbudljivoj utakmici. Od 0-2 do 2-2 za sada. Slavija je bila ta ekipa koja je više napadala, ali nekako više sreće su ovaj put imali igrači Željezničara. Iz dvije kontre su stvorili dva gola, a bogami igrači Slavije su se namučili da dođu do dva pogotka i do egala. Je li aut ili je korner aut? Aut će izvesti kapiten Aleksandar Pušar, vjerovatno može dugo, odnosno dugo... Da, kao centar šut je ova lopta bila, iako je bio aut. A onda je dobro intervenisao igrač sa brojem 17, Vladan Mandić, i dalje ta lopta u igri u kaznenom prostoru Željezničara. Veoma evidentan. Ta želja igrača Slavije da dođe do tog trećeg pogotka koji bi im donio 3 boda. Faul, ali ništa, idemo dalje. E da vidimo. Možda jedan od poslednjih ozbiljnijih, ako mogu tako da kažem, ataka na gol Krstana Bunića. Biće to sigurno ubačaj u 16 metara, tako je, centar šut. Imali prilike i kako šanse ljudi ovim, pa ne mogu da vjerujem. I dalje napad traje, korner. Bravo momci na zalaganju, što da kažem. Bravo momci na želji, bravo momcima iz Banja Luke. Imali su strpljenja da se brane, bar ovih zadnjih 15 minuta, i za sad da sačuvaju svoju mrežu, možda i posljednji napad na utakmici. Centar šut, dobra reakcija odbranbenih igrača Željezničara, otklanjaju opasnost ispred svog gola, ali lopta je ponovo u kaznenom prostoru, šut preko gola. Zaista napetost, visi u vazduhu. Reaguje Nino Nedžibović, loptu šaljući daleko van terena. Out za goste i to bi bilo to. 2-2. Na kraju krajeva moram da kažem da je ova utakmica završena nerješenim rezultatom 2-2. Gledali smo interesantnu utakmicu gdje je ekipa Slavije imala terensku inicijativu. Imala je loptu u svojim nogama više nego gostujući igrači, stvorila veći broj prilika, dvije stative, nekoliko šansi 100%, ali ostalo je tih nerješenih 2-2. Ovaj rezultat ne odgovara ni jednima ni drugima, mada, evo, iz ove perspektive više odgovara Slavi, stizeli su rezultat i uspjeli su da dođu do egala. Na kraju krajeva vidimo se u iduću srijedu ovdje, stiže nam Zvijezda 09. Za sada toliko sa trening centra Slavije i na kraju da podvučemo crtu. Slavija Željezničar, Banja Luka 2-2. Do gledanja, sportski pozdrav.